Napornim radom i trudom zaposleni u Telekomu Srbija protekle 2 decenije davali su veliku podršku projektima koji doprinose razvoju lokalnih sredina u kojima posluju, a to će, kako kažu u ovoj kompaniji, nastaviti i u narednom periodu. Donacija Čačanskoj školi 1. novembar u vidu televizora računara Rančeva je samo početak. Mi skromno delimo sa njima nekoliko poklona i omogućavamo im da taj neki njihov boravak i sve ono što oni ovde rade bude za nijansu bolji, lakši i napredniji. Naravno, možemo mi i bolje, možemo mi i više. Proteklih godina Telekom je ostvario saradnju sa lokalnim samoupravama širom Srbije. Gradonačelnik Čačka ističe da je ovaj gest državne telekomunikacijne kompanije poruka svima da krenu istim putem. Lokalna samouprava i grad Čačak prepoznaje pre svega decu i osobe sa posebnim potrebama i zato smo učinili sve sa Telekom zajedno da škola za osnovno i srednje obrazovanje 1. novembar u Čačku, koja jeste ustanova tog sadržaja, kao što svi znamo, dobija novije sadržaje, dobija kvalitetnije uslove rada od računara, televizora, nekih drugih veoma važnih sadržaja za ovu decu. Direktor škole 1. novembar kaže da se zaposleni sa sredstvima kojima raspolažu trude da ovaj prostor oplemene i da naprave malu oazu. Uskoro bi trebali da, nadam se, dobijemo još jednu, da tako kažem, savremenu sportsku, odnosno školsku salu u ovom prostoru koja će spojiti ove dve ustanove koje rade školu i dnevni boravak Zračak, što će mnogo pomoći ne samo nama, nego i vrtićima i opšte klubovima u našem gradu što se tiče njihovog rada. Specijalno školstvo u Čačku postoji od 1961. godine. Danas osnovno i srednje obrazovanje u ovoj ustanovi pohađa 70 učenika, a od 2015. godine uključeno je i predškolsko.